Biciklisti u Novom Sadu dobili su nova parking mesta na inicijativu Naučno-tehnološkog parka u saradnji sa gradom i uz podršku parking servisa. Prvi spratni parking nalazi se u Fruškogorskoj ulici u okviru kampusa, tako da će pre svega značiti studentima, ali i onima koji žive u tom delu grada. Prvi spratni parking za bicikle, rađen po uzoru na holandske parkinge, sadrži 60 parking mesta, 30 na parteru i 30 na gornjem nivou. Omiljeni prevoz Novosađana od vremenskih uslova štitit će natkrovlje, a specijalni mehanizmi obezbedit će sigurno odlaganje bicikla. Grad Novi Sad kontinuirano ulaže u razvoj biciklističkog saobraćaja. Samo u ovoj godini, odnosno znači u 2024. godini, planirana su izdvojena sredstva za izgradnju biciklističkih staza u vrednosti od 226 miliona dinara. Za narednu godinu smo planirali u budžetu grada Novog Sada skoro 200 miliona dinara za nastavak radova. Mi smo ove godine imali 17.000 iznajmljivanja, takođe tokom godine postavili smo negde oko 2.000 držača za bicikle i sve nam to govori i ide u prilog u tome da mi biciklizam kao jedan turistički resurs grada Novog Sada razvijamo i trudimo se da udovoljimo potrebama naših sugrađana. Projekat je osmišljen kao odgovor na sve veću potrebu za rasterećenjem saobraćaja u prometnim delovima grada. Najavljeno je da će u budućnosti takvi parking objekti biti izgrađeni na više lokacija u Novom Sadu.